Nemati svoj identitet, znači ne postojati. I znači ne znati za one probleme koji čovjeka čine čovjekom. I zapravo sva ova kušnja sa kojom se suočio bošnjački narod 100 godina, ona je bacila svjetlo na našu vrijednost. Zašto se ovo nama dešava? Obično se napadaju narodi, ljudi ili zajednice koji su opasnost za nekog. Oni su opasnost, hajmo ih napasti da ne bi ni nas napali. Hajmo oslabiti da nas ne bi napali. Bošnjaci nikad nikog nisu napali. Bošnjaci nikada nisu bili agresori. Bošnjaci su najmirniji narod na svijetu. A narod koji je najviše talasa genocida preživio. Šta je razlog? Samo još u jednom slučaju se napada neko ko nije opasnost ni za koga. U slučaju kada ima istinu. Kada ima vrijednosti koje onaj što ga napada nema. I u odnosu istine i neistine. Istine i laži. Istini nije potrebna sila i nasilje. Istini treba argument. Jer to je kao odnos svjetla i mraka. A laž ne može da opstane bez sile. I to je suštinska razlika. Ono što mi imamo u sopstvenoj vjeri, kulturi, tradiciji, historiji, našim etičkim vrijednostima je toliko superiorno da pojedinci, grupe, nacije, dijelovi nacija ne mogu time da se suoče. Ta elitnost koja je u duhu bošnjačkom je toliko izuzetna da zavist okruženja je tolika da nastoji da je sprži. Istina, ta elitnost je imala svoju afirmaciju dok Bošnjaci nisu bili porobljeni. Zato su Bošnjaci u Osmanskom carstvu bili glavna elita. Bošnjaci su bili ključni faktor u Osmanskom carstvu. Bošnjaci su vodili Osmansko carstvo. Najveći broj velikih vezira, premijera, paša su bili Bošnjaci. Oni su bili ključna inteligencija Osmanskog carstva. Jer su imali šansu. Nažalost, poslije 100 godina Bošnjaci su porobljeni. I šta se onda dešava? Mi imamo poremećaj na Balkanu. Jer kada elitu zgazite, onda oni koji nisu elita se nadgornjaju. A to je kao da hodate na glavački. I zato ovdje sve hoda na glavački. Zato vidite, niko nema bereketa. Ne mogu ni Srbi prosperirati na zgaženim Bošnjacima. Ne možete gaziti elitu. To je kao da gazite pisce, pjesnike, umjetnike, učenjake, inženjere. I šta očekujete? Da na tome prosperirate? Ne možete prosperirati na tome. Eliti se mora dati šansa. A Bošnjaci su tradicionalna elita. I zato mi imamo ovo zlo na Balkanu, jer su izvrnute vrijednosti. Šta mi tražimo? Mi tražimo samo jednake šanse, ništa više. Ne tražimo mi sada da neko od nas pravi elitu time što će nas podizati. Ne. Samo da trka bude regularna. Da ne ulazimo jedni drugima u traku. Ovo je naša traka, pustite nas. Pa ovo mi da se potiramo po junačkom polju, pa ko brži, ko bolji. Tako se to radi u civiliziranom društvu. A tamo gdje društvo nije civilizirano, onda se isključivo faulira protivnik, prave mu se razne zamke, izbacuje se iz igre, prije izbora, tokom izbora i poslije izbora. I kad uprkos tome pobjedi, oni kažu, ne, nije bio tamo cilj, nego vamo. Ne važi se ko je prvi, nego ko je zadnji. Samo to izokrene njegov sudija, njegov nadzorni odbor, njegovi posmatrači. I u tom ambijentu opstati, to je elitnost. Sačuvati ovaj senzibilitet kulture koji mi imamo pod čizmom 100 godina je zapravo samo potvrda te elitnosti. Zato, braćo i sestre, nemoj da dozvolimo da potpadnemo pod presing, pod posljedice presinga gdje se od nas traži osjećaj inferiornosti, da smo dovoljni, da smo slabiji, ne možemo mi to, ne znamo mi to, možemo, znamo, umijemo, bolji smo, ljepši smo, jači smo, ali ne bi da se hrujemo ako mora. I to ćemo